U Skupštine Srbije je obrazlagan projekat Beograd na vodi. Veličina te investicije, broj kvadrata koje ćemo izgraditi, broj ljudi koje ćemo zaposliti, novi izgled grada, obale, Srbije, koji ćemo ostaviti našim potomcima, sve to toliko ubedljivo govori o samom projektu da mu nikakva odbrana nije ni potrebna. Albanski premijer Edi Rama rekao da će se Kosovo i Albanija ujediniti na klasičan način. Premijer Vučić mu poručio da se to nikada neće desiti. U Privrednoj komori Srbije organizovan skup Kako da radimo zajedno. U Beogradskom Sava centru nastupio državni igrački ansambl Ruske federacije Ruski kozaci. Veliki gradovi se grade na velikim snovima, na vizijama i na projektima čija vizija zastrašuje, rekao je u Skupštini Srbije premijer Aleksandar Vučić, obrazlažući projekat Beograd na vodi, konstatujući da je ovo važan dan za Srbiju te da se nada da će neko 2050. Godine ponosno i pohvalno govoriti o onom što smo danas započeli. Premijer i ministri u vladi Srbije, kao i predstavnici stranaka skupštinske većine, danas su u parlamentu obrazlagali zašto je za Srbiju i Beograd opravdan i značajan projekat Beograd na vodi, dok su poslanici opozicije najavili da neće podržati lex specialis jer je neustavan i jer se njime javni interes pretvara u privatni. Veličina te investicije, broj kvadrata koje ćemo izgraditi, broj ljudi koje ćemo zaposliti, novi izgled grada, obale, Srbije, koji ćemo ostaviti našim potomcima, sve to toliko ubedljivo govori o samom projektu da mu nikakva odbrana nije ni potrebna. Prethodno je, a na početku rasprave o predlogu zakona o utvrđivanju javnog interesa i posebnim postupcima eksproprijacije i izdavanja građevinskih dozvola neophodnih za realizaciju Beograda na vodi, podsjetio da je glavni grad u poslednjih 70 godina imao nekoliko velikih projekata silaska na reku, ali da ništa od toga nije urađeno. Pitanje je da li ćemo ceo projekat moći da završimo i za 15 godina, ali već za 3 i 4 godine Beograd će imati svoje lepše, mnogo lepše lice nego što ga ima danas, a danas za nas ima prelepo lice i ne samo što je naš glavni grad, već i u našim srcima, a budite uvereni da to koliko je lepši moći će da se izmeri u novcu, u broju turista, u broju ljudi koji će da dolaze u naš grad, u broju onih koji će svoj novac da ostavljaju u našem gradu, u broju zaposlenih na ovom delu teritorije i Beograda i Srbije. I ne zaboravite na broju zaposlenih firmi i kompanija iz cele naše zemlje. Početak izgradnje dve stambene kule planiran je na leto ove godine, dodao je premijer, a paralelno će se raditi na projektima Kule Beograd, tržnog centra i hotela, za koje se projekti očekuju u maju 2016. a izgradnja na leto te godine. Premijer je rekao da će realizacijom Beograda na vodi dobiti država i narod, a novac se neće slivati u, kako je naveo, tajkunske džepove. Deo ovolike buke se i podiže zato što ovu ideju neko konačno provodi u delo umjesto nekih drugih koji su drugovali i trgovali sa nekim drugim vlastima, te su kao tajkuni mogli da postanu vlasnici najznačajnijeg dela našeg beogradskog priobalja, a sad im izgleda država kvari posao, pošto će ovde država da dobije, narod će da dobije, a neće pare da se slivaju u tajkunske džepove i u džepove njima milih političara. Na primetbu zašto se donosi lex specialis rekao je da to nije prvi put, podsjetivši da je to rađeno i u bivšoj Jugoslaviji i to za svaki veliki projekat od nacionalnog interesa, a kao primjer naveo je gradnju autoputa Bratstvo jedinstvo. Premijer Srbije je najavio da će sutra gradonačelnik Beograda Siniša Mali pozvati na sastanak sve predstavnike Akademije arhitekata Srbije na razgovor o projektu Beograd na vodi i njihovim kritikama. Treba videti šta još zajednički može da se uradi za grad i šta može da uradi struka, rekao je premijer u Skupštini Srbije. Albanski premijer Edi Rama rekao je u intervju u prištinskoj televiziji Kosova Klan da će se Kosovo i Albanija ujediniti na klasičan način ukoliko Evropska unija ne bude otvorila puteve za evropsku integraciju i liberalizaciju viza. Premijer Srbije Aleksandar Vučić poručio je da se Kosovo i Albanija nikada neće ujediniti, reagujući tako na izjavu albanskog premijera. Obećavam premijeru Rami da se Kosovo i Albanija, kako on kaže, na klasičan način nikada neće ujediniti. Molim albanske lidere da prestanu sa daljim izazivanjem nestabilnosti u regionu, napisao je Vučić na svom Twitter nalogu.
Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić sastao se u Budimpešti sa grčkim kolegom Nikosom Kocijasom na marginama sastanka posvećenog pitanjima energetske bezbednosti Grčke, Turske, Srbije, Mađarske i Makedonije. Dačić i Kocijas su razgovarali o širokom spektru pitanja, među kojima je tok razvoja bilateralne političke i ekonomske saradnje sa naglaskom na sektor energetike i saobraćaja. Šefovi diplomatije Srbije i Grčke su također razmenili gledišta o evropskim integracijama Srbije, razvoju zemalja Zapadnog Balkana, kao i o pitanjima od međunarodnog i regionalnog značaja. Direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da će vlada Srbije biti uz svoj narod na Brezovici i da će učiniti sve što je u njenoj moći da zaustavi svaki eventualni pokušaj da se našteti njegovim interesima na tom području. Đurić je na pitanje šta će Beograd uraditi da spreči nameru Prištine da privatizuje Brezovicu rekao da izgleda da su se tražili načini i izgovori da se pristupi optimanju onoga što je državno i narodno na planini Brezovica. Izgleda da je nekome smetalo to što se Brezovica ponovo pokreće, što je u saradnji sa vladom Srbije naš narod na jugu Kosova i Metohije u Štrpcu pokreće i izgleda da su se tražili načini i izgovori da se pristupi otimanju onoga što je državno i narodno na planini Brezovica. Đurić je dodao da postoje stalni kontakti sa predstavnicima međunarodne zajednice i potencijalnih investitora kojima je stavljeno do znanja da Srbija načelno nije protiv investicija, ali da mora da bude rešeno pitanje kako će Srbija učestvovati u svakoj eventualnoj investiciji i kako će biti tretirana imovina Republike Srbije, uključujući i hotelski kompleks na Brezovici. Ambasador Rusije u Beogradu Aleksandar Vasiljević Čepurin izrazio je očekivanje da će parada 9. maja u Moskvi biti impresivnija od do sada održanih, kao i zadovoljstvo što će i Srbija učestvovati na obeležavanju Dana pobede nad fašizmom. Čepurin očekuje i da ta parada bude onakva kakve još nije bilo u Moskvi, najavivši da će učesnici parade marširati u koloni. On smatra i da je to što je Srbija pozitivno odgovorila na poziv da učestvuje na pobedničkoj vojnoj paradi normalno, podsjetivši da su pozvani predstavnici država koje su dale veliki doprinos borbi protiv fašizma. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali izjavio je da očekuje da će se sa usvajanjem posebnog zakona u Skupštini Srbije o projektu Beograd na vodi odmah krenuti sa eksproprijacijom koja će trajati 3 ili 4 meseca, posle čega će se stvoriti uslovi za izdavanje građevinske dozvole kao i za početak prvih radova. Što se tiče samog početka izgradnje, mi očekujemo da usvajanjem ovog lex specialisa odmah nakon toga krene i proces eksproprijacije na zemljištu i objektima koje trenutno nisu u vlasništvu Republike Srbije. Taj proces traje otprilike 3 do 4 meseca, odmah nakon toga stvorit će se uslovi za izdavanje građevinske dozvole i za početak prvih radova na ovom području. Predsjednik vlade Aleksandar Vučić otvorio je jutros skup pod nazivom Kako da radimo zajedno, koji organizuje Privredna komora Srbije s ciljem čvršćeg povezivanja domaće i međunarodne poslovne zajednice, rekavši da je Srbija na putu izlaska iz krize. Među učesnicima, pored najviših predstavnika vlade Republike Srbije, skupu je prisustovalo više od 350 predstavnika trgovinskih odeljenja stranih ambasada, mešovitih privrednih komora i drugih stranih poslovnih asocijacija, inostranih firmi koje rade u Srbiji, kao i domaćih kompanija koje posluju sa inostranstvom, među kojima i Allianz Beka Grupa na čelu sa generalnim direktorom Ljubicom Vukotić. Skup je organizovan imajući u vidu aktuelne ciljeve i nastojanja vlade Republike Srbije na polju internacionalizacije privrede i pruža priliku da se na jednom mestu predstave i najnovije ekonomske mere, poslovni ambijent i politika vlade prema stranim investitorima. Prisutne je pozdravio predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, a skupu su između ostalih prisustovali i Velibor Stević, generalni sekretar Udruženja industrijalaca Srbije, kao i Persa Minjović, privatni preduzetnik. Beogradski maraton i UNICEF nastavljaju višegodišnje partnerstvo i ovogodišnja trka odvijaće se pod sloganom Trči, čini dobro, saopšteno je u Gradskoj skupštini.
Kako je izjavio direktor Beogradskog maratona Dejan Nikolić, na ovaj način ističe se značaj maratona za promovisanje solidarnosti kroz trčanje za plemeniti cilj, za pomoć drugima, posebno deci kojoj je pomoć najpotrebnija. Saradnja Beogradskog maratona i UNICEF-a traje skoro dve decenije, a pre dve godine prvi čovek maratona Aleksandar Đorđević izabran je za ambasadora UNICEF-a, istakao je Nikolić. U kampanji podizanja svesti o značaju predškolskog obrazovanja uključila se i fondacija Novak Đoković, i to podrškom dečijem maratonu kroz mini kampanju i do cilja treba znati, vrtić će ti znanje dati. Eminentni nosilac kozačke kulture, državni profesionalni igrački ansambl Ruske federacije Ruski kozaci, nastupio je u Beogradskom Sava centru. Aplauzi u velikoj dvorani orili su se zajedno sa pesmom i igrom ansambla Kozaci Rusije, čiji se nastupom prestonica ucrtala na mapi njihove evropske turneje povodom 70. godišnjice pobede nad fašizmom. Već prve taktove vojničkog doboša publika je prihvatila kao poziv na tapšanje. U ritmu dlanova izmarširali su plesači u crvenim uniformama, gazeći kao jedan. Koreografija je ubrzo ustala, sala duge kapute, gotovo vrtoglavim okretanjima koje su pratili koraci folklora. Na sceni su im se pridružile i devojke, a čijih nošnji se zašarenila scena u vihoru igre. Ređale su se numere iz nasleđa kozačke tradicije, uz ljute megdane sabljama, rekvizitnim puškama za sve zahtevnijim koracima igre. Iz prvih redova uživali su predsednik Srbije Tomislav Nikolić sa suprugom Dragicom, ruski ambasador Aleksandar Vasiljević Čepurin sa suprugom Natalijom, ministarka energetike Zorana Mihajlović, ličnosti iz javnog života među kojima i narodni poslanik Dragomir J. Karić sa unukom Janićijem. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i hladno, tokom dana ponegde sa slabom kišom, u brdsko-planinskim predelima sa susnežicom i slabim snegom. Duvaće umeren do pojačan severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od minus 1 do 3, maksimalna dnevna od 5 stepeni na jugu do 13 na severu Srbije. U Beogradu sutra promenljivo oblačno i hladno, a bit će uslova i za slabu kišu. Duvaće umeren do pojačan severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura bit će 2, maksimalna dnevna 12 stepeni. Novosti iz zemlje i sveta pročitajte i na sajtu bektvnews.com.